Pozdrav svim gledalcima Mozartovog YouTube kanala. Moje ime je Stevan Stevanović, ja sam komentator televizije Arena Sport. Naravno, svim gledalcima srećni novogodišnji i božićni praznici. Eto, prvi put na ovim prostorima napravit ćemo jedan video podcast u vezi sa Evropskim šampionatom u rukometu u ovoj 2020. godini. Pred nama je istorijski šampionat u kojem će 24 selekcije prvi put učestvovati na kontinentalnoj smotri. 3 zemlje države organizuju, odnosno imaju ulogu domaćina, a na nama je da malo analiziramo i kroz Mozartovu ponudu približimo ovaj šampionat. Naravno, ja sam Sreten Rašković, također komentator Arena Sport televizije. Za početak, mislim da je u redu da pričamo o selekciji Srbije koja otvara prvenstvo od 18 časova i 15 minuta tog 9. januara. Imali smo čast na neki način da ispratimo Srbiju u tim našim mečevima i ne znam, nije mi se dopalo to što sam vidio. 78 primljenih golova, Zlatna liga, jesu bili rivali, favoriti za osvajanje zlata, Francuska i Norveška, ali u jednom trenutku što je mnogo je. Da, vratit ćemo se malo i na one dve utakmice sa Egiptom. Na Banjici jedan poraz od Egipta, selekcija koja sigurno nije favorit u tom delu protiv Srbije. Međutim, Nenad Peruničić je pozvao momke koje smo imali prilike da vidimo na svetskom šampionatu, jedna, da kažemo, reforma srpskog rukometa u tom smislu da su došli neki mladi momci koje možda nismo imali prilike toliko da gledamo. Pravi se neka nova priča, a kako su apostrofirali u stručnom štabu reprezentacije Srbije, prvi cilj je taj plasman u drugu fazu takmičenja. E sad, poraz od Egipta na Banjici, ali sutradan trijumf i sada se postavlja pitanje koliko je sad bilo dobro igrati protiv tako dve jake selekcije, Francuske i Norveške, na turniru Zlatne lige. Pa onako nekako nemušto, ne javno i zvanično, igrači među sobom su bili podeljenog mišljenja da li se treba takmičiti s najboljima i u šampionat ući sa 2 ubedljiva poraza, kao što je na kraju bilo. Ono što je mene obeshrabrilo, bez obzira na snagu rivala, jeste broj grešaka koji je došao do izražaja. Ova ekipa jeste još uvijek rastuća, ona koja nastaje, ali ovo je novo veliko takmičenje pod vodstvom selektora Peruničića. Trebalo bi da postoji iskorak. Možda kada dođe do pravog takmičarskog momenta, možda kada dođe do tog susreta s Belorusijom, eto i to da kažemo, dakle, grupa A, Srbija je sa Belorusijom, Crnom Gorom i Hrvatskom, Belorusija prvi rival. I možemo odmah da pređemo na analizu te utakmice. Zanimljivo, Belorusija, eto ne znam ko zna, nije igrala ni jednu test utakmicu posle 1. januara, već su odigrali turnir na kojem su triumfovali do 31. Pobedili su B Španiju, pobedili su jednu azijsku selekciju, manje bitno. Uglavnom, ostvarili su pobjede. Ono što treba reći, na prethodna 3 šampionata oni su izašli iz grupe, bili su 2 puta 10, oba puta bolje plasirani od Srbije i imaju selektora Jurija Ševcova koji je tu 10 godina. Tako da u tom smislu nekom iskustvu, homogenosti tima prednost treba dati Belorusiji. Uostalom, tu se slažu i bookmakeri Mozarta koji su dali prednost na pobjedu Belorusije 1,90, na pobjedu Srbije 2,20, što je meni sasvim realan odnos. Šta više, možda je čak pobjeda Belorusije trebala da bude i bolje rangirana, odnosno da manje plaća. Da, ako pogledamo reprezentaciju Belorusije, praktično to su momci koji mahom igraju u EHF Ligi šampiona. To svakako mi pratimo na Areni Sport. Dakle, veliki broj igrača igra u Meško Brestu, mnogi igraju u ekipi Ska iz Minska, ali tu su i oni koji igraju u Vive Kelcu, jednoj ozbiljnoj ekipi gdje je Kuleš, recimo, na poziciji levog beka i koji će vjerovatno najviše pretiti reprezentaciji Srbije. Tako da se postavlja pitanje, sada vidjet ćemo šta je bilo bolje u analizi, da li igrati jak pripremni turnir ili ipak odmarati ekipu i spremiti je za ono najvažnije. Baš dobra stvar za analizu, ko će biti svežiji, mentalno jači. Ono što treba reći za ljude koji možda nisu upoznati, Srbija nema beka kakav je Baris Puhovski, nema beka šutera kakav je Kuleš. Ako gledamo one ostale pozicije, dovoljno je tu iskustva i kod jednih i kod drugih i onda sve kad se podvuče crta, prednosti na strani Belorusije sasvim opravdana, ponovit ću. Nadam se da momci imaju motiv. Ono što smo ti i ja zatekli kad smo ispratili reprezentaciju, među njima vlada pozitivno mišljenje da je grupa takva da može da se napadne plasman dalje, što je onako vrlo ohrabrujuće. Eto i to da kažemo za one koji su se opredelili da budu sa nama na svaka 2 dana. Otprilike ćemo da pravimo presek stanja. Fokus je na igrama reprezentacije Srbije i reprezentacije Makedonije. Pre nego što pređemo na selekciju Makedonije, da kažemo samo da Pored Belorusije, tu su još Crna Gora i Hrvatska u grupi A. Balkanska grupa. Hrvati apsolutni favoriti u tom prvom meču. 1,10 je kvota, sasvim opravdano zbog onoga što prikazuje
Hrvatska. I bit će verovatno veliko pitanje ko će biti tu drugi, gde su otprilike reprezentacije Belorusije, Srbije i Crne Gore onako po meri. Ja bih zaobišao taj par, eto, ako sad ja se usuđujem, malo više igram kladionicu od tebe, ja bih taj par zaobišao Hrvatska-Crna Gora, prvi meč na turniru. Ta pobjeda ne pleće uverljivo, nezahvalno igrati se hendikepom. Lino Červar zna da dozira ekipu, da povuče u jednom trenutku. Drugo, Crna Gora je u kvalifikacijama pokazala da ima moment inspiracije, pobedili su Dansku i imaju zašto da se bore, imaju veliki motiv. Tako da, mada iskreno u konkurenciji Hrvatske, tu će, baš kao što si rekao, svi tražiti svoju šansu u međusobnim duelima kad ne igraju sa Hrvatima. Da samo posjetimo gledalce Mozartovog YouTube kanala. Dakle, prvi meč Srbije 9. januara od 18 časova i 15 minuta protiv Belorusije. Dan kasnije i grupa B u kojoj je reprezentacija Severne Makedonije. Pa, Makedonija bez Kirila Lazarova, koji je tu, koji će igrati, sa nekim igračima koji su za razliku od prethodnih godina sada i na klubskoj sceni dobili značajnije uloge, pre svega Filip Taleski. Golman Nikola Mitrevski dolazi u sjajnoj formi, to je jako bitno za svaku balkansku selekciju, odnosno za svaku modernu selekciju, golman je pola tima. Ne znam šta bih još mogao da dodam, sem da je grupa nešto slabije kvaliteta u odnosu na ovu grupu A. Dakle, tu su Češka, Ukrajina i domaćin Austrija. Po iskustvu i renomeu Makedonija treba sa svima da se bori za bodove, šta više mislim da će biti dodeljena uloga favorita. U trenutku snimanja ovog podcasta nemamo preciznu kvotu, ali bit će oko 1,25 na pobedu Makedonije protiv Ukrajine. To svakako dobro plaća. Ukrajinci imaju ulogu najvećeg outsidera. Baš tako. Oni su praktično u ta 3 kontrolna meča sva 3 izgubili. I Makedonija, koja je imala dobru pripremu pred ovo evropsko prvenstvo, može biti zadovoljna učinjenim. Osvojili su turnir Karpata, gdje su odigrali jednom pozitivno, jednom negativno protiv reprezentacije Kuvajta. Dobili su Alžir, potom i savladili reprezentaciju Rumunije 24-20. Vidjele su se lepe partije Tankovskog, koji će predvoditi tu selekciju na poziciji srednjeg beka. Kao što si rekao, Mitrevski na golu u izuzetno dobroj formi. Ono što brine reprezentaciju Severne Makedonije jeste da se upravo u toj kontrolnoj utakmici u ovoj novoj 2020. godini povredio najvažniji igrač u odbrani, Veljko Markovski. Njega je Dejan Bombač posle udarca sa poda pogodio loptom u oko, a ti lekarski pregledi su utvrdili da on narednih 14 dana ne sme biti na terenu. Veliki hendikep za takvog defanzivca. Da, praktično u snimanju ovog podcasta otprilike će reprezentacija Severne Makedonije pokušati da nađe adekvatnu zamenu za njega. Ali ono što svakako radi, kao što si rekao, Kiril Lazarov je tu. Mi smo imali priliku da se čujemo baš danas sa njim. Rekao je da će biti tu uz reprezentaciju, iako mi je letos rekao da će biti tu samo formalno da te mlade momke pripremi za sve ono što jedno veliko takmičenje nosi, ali će svakako se on staviti na raspolaganje. Kao što svi znamo, on u Nantu ima ugovor do 2021. godine. Jedan je od retkih na poziciji beka koji može i sa 40 godina da odigra zapaženu rolu. Posebno što je zaobišao Bundesligu u karijeri. Šalu na stranu. Samo još da podsjetimo da, pored činjenice da je 24 ekipe, dakle imamo 6 grupa sa po 4 tima i ovoga puta ne izlaze 3 tima iz grupe, već po 2 ekipe. A, B, C grupe formiraju jednu grupu glavne faze, ostale grupe drugu grupu glavne faze i onda se svi ti timovi bore za 2 pozicije u polufinalu. Dakle, postoji veliki motiv, posebno za selekciju Makedonije, rekoh u konkurenciji Češke, Austrije i Ukrajine, da se možda maksimalan broj bodova obezbedi. Iz grupe C, potencijalno i Srbiji i Makedoniji dolaze rivali kao što su Nemačka i Španija, verovatno apsolutni favoriti. Tako da ova prva kola su bitna, da se osvoje bodovi. I Srbija i Belorusija veruju da mogu do bodova. Opravdano je Belorusija favorit, da se ne zavaravamo, da nekom ne bude čudno. Gde smo mi, gde su oni? Već sam rekao, 2 10. mesta, Srbija je bila 13. i 15. na prethodna 2 evropska prvenstva. Selektor koji je 10 godina tu, koji poznaje svakog igrača u dušu. Sa druge strane, Makedonija, pored ovog igrača, po činjenici da Brestovac poznaje ekipu, favorit protiv Ukrajine. A ono što bismo mogli da zaokružimo priču jeste generalno postavka favorita na šampionatu. Ono što nam je odmah upalo u oči, ponuda Mozarta za koju mi smatramo da bi mogla da bude plodonosna, da se rizikuje Norveška kvota 12. Jeste, apsolutno. Dvostruki uzastopni vice šampion sveta pokazuje svoju snagu upravo protiv reprezentacije Srbije, gde su izabranike selektora Nenada Peruničića pobedili sa 10 golova razlike.
I nekako mi je neopravdano da se nađu recimo ispod jedne možda Španije ili Nemačke u ovom trenutku po sastavu ekipe gdje smo vidjeli jedna 3 moćna desna beka i da ne nabrajam dalje, a Danska možda sa kvotom 3.20 opravdava ulogu velikog favorita. Najjači roster. Gledajući svaku poziciju pojedinačno, najjači roster na turniru uz dužno poštovanje i Francuskoj, i Španiji, evropskom prvaku, i Hrvatskoj, i Švedskoj koja je visoko kotirana s kvotom 7,5. Eto, Danska plaća 3.20, pobjeda Danske na ukupno na turniru, ali ono što nama privlači negdje pažnju, Norvežani jedni od domaćina mogu daleko da dogoraju sa domaćim terenom i da budu onda pravi onaj pravoj završnici. Kvota 12 vredi probati. Pa da zaokružimo priču, da li si spreman onda da odigraš nešto na Norvešku? Ja uvek, za tebe. Ti si taj koji ne igra. Ja sam uvek spreman da rizikujem. Tako da kvota 12 Norveška, to je dobro. Prvo kolo biće teško za prognozu. Moje neko mišljenje kako igraju u posljednje vreme Srbije i Belorusija. Granica na golove 56,5. Tu bi negde plus po nekoj logici trebao da dođe, ali dovoljno je 5 minuta da bude rovovske borbe i ceo bet pada u vodu. Tako da Makedonija je tu najsigurnija u prvom kolu ako bude na kvotu 1.25. I možemo reći u odnosu na Srbiju da Makedonija ima nešto lakšu grupu, a čak i raspored utakmica čini mi se da je onako pravi po meri. Dakle, jedno uigravanje bi trebalo da bude protiv Ukrajine, gde svi traže prvu pobedu na velikom takmičenju. Onda dolazi Češka koja je pokazala dobru formu u ovim kontrolnim utakmicama i onda na kraju domaćina Austrija. Tako da u odnosu na Srbiju mislim da Makedonija tu ima možda malo veću šansu ipak da prođe u drugu fazu. Ali pričat ćemo naravno i u narednim emisijama više o tome. Ovo bi bilo za prvi put toliko. Dakle, prvo kolo je pred nama. Biće jako uzbudljiv turnir, a ono što bih ja volio, iz mog nekog ugla da posavjetujem igrače, probajte i strelce da pogađate malo. Recimo u reprezentaciji Srbije penale će izvoditi, vidjet ćemo kojim redom, Nemanja Ilić i Bogdan Radivojević, eto nije loše to znati. Mozart uvijek ima dobru ponudu strelaca kada je reč o velikim turnirima za rukometaše. Pozdrav od Sretana i Stevana za ovu prvu emisiju. Najavljujemo drugo kolo. Idemo dalje. Uživajte.